S nami Bog, razumijte jazici i pokajajte se, jako s nami Bog. Hristos voskrese, braćo i sestre. Evo dana kojega stvori Gospod, da se radujemo i veselimo u njemu. Praznik Vaskrsenja Hristovoga jeste praznik radosti duhovne, praznik pobede života nad smrću, pobede dobra nad zlom, pobede Boga nad đavolom, pobede pravde nad nepravdom, pobede istine nad neistinom, nad lažju. Sve je to Gospod darovao rodu ljudskome kada je vaskrsao iz groba i pobedio smrt ne samo za sebe, nego za sve ljude svih vremena. Ali pre vaskrsenja, pre toga radosnog događaja, najradosnijeg u istoriji vasione, prethodili su tužni dani, dani stradanja Gospoda Hrista, na koje je dobrovoljno išao posle svečanog ulaska u Jerusalim. Nastaje strašna nedelja, nedelja stradanja, nedelja poniženja, pljuvanja, šamara, raspeća i pogrebenja Gospoda Hrista. Onda, kada je izgledalo da zlo trijumfuje, da je nepravda pobedila, da je đavo jači od Boga, ljudi su, koji su Gospoda sudili i osudili, likovali. Mislili su da oni ostaju sada, da i dalje vladaju narodom jevrejskim i ostalim narodima, kao što su do tada činili. Ali Gospod je smireni, on je dobrovoljno primio ta stradanja poniženja, da bi njegova pobjeda bila što svetlija i što sjajnija. Poznato je, u narodu se kaže, da istina što se dublje zakopava, sve sjajnija vaskrsava. Tako i ljudi tada sahraniše Gospoda Hrista u novome grobu, navališe kamen na vrata groba, zapečatiše, postaviše stražu. Bojali su se neke prevare, jer su i sami bili prevaranti i mislili su da se svi ljudi time služe. Plašili su se da ne dođu učenici Hristovi noću, da ga ukradu i objave narodu, eto, ustao je iz mrtvih. Zato su toliko se trudili da obezbede grob Hristov, da ne bude nikakvog iznenađenja. Ali ko može obuzdati silu Božiju? Ko može sprečiti travku i cvetu proleće da krene iz zemlje, da probija ledenu koru i da izađe na svetlost dana? Ko može da spreči vaskrsenje Hristovo? Stražari, kada su čuli šta biva, oni su popadali kao mrtvi od straha, jer su vidjeli, zemlja se potresla, anđeo sišao, odvalio kamen od vrata groba i Hristos vaskrsao u slavi, u moći, u sjaju svome. To je bilo rano u nedelju, pre zore, u sami osvitak zore. Prijatelji Hristovi apostoli razbežali se bili na Veliki petak od njega, uplašili se, bili su ljudi od krvi i mesa, ali žene mironosice su bile izgleda hrabrije. One prve krenuše u nedelju ujutru, jer subotu je bilo zabranjeno kretanje Jevrejima, krenuše na grob Hristov da još jednom
ukažu svoju ljubav prema svome učitelju i da pomažu telo njegovo mirisima. Ali gle, umjesto da nađu telo njegovo, oni nalaze grob otvoren, nalaze anđela u grobu koji ih obaveštava da je Hristos vaskrsao i šalje ih anđeo da to jave apostolima njegovim i Petru. I tako je krenuo broj svjedoka Hristovi, braćo i sestre. Nije se moglo sakriti. Stražari, kad su došli k sebi, otišli svojim starešinama i javili šta je bilo. Oni im dadoše pare, dadoše im novce da iznesu lažu narod, da su oni spavali, a da su učenici došli i ukrali telo Hristovo. Ali ta laž bila je demantovana javljanjima Gospoda Hrista posle vaskrsenja. Najpre Mariji Magdalini, pa onda dvojici učenika koji su išli na put u Emaus, kada je njihovo srce gorelo od njegovog prisustva, od njegove besede, pa se javio učenicima svojim bez apostola Tome, pa drugi put s apostolom Tomom, pa jednom je skupo 500 braće i tako dalje u toku 40 dana od vaskrsenja do spasodana. Javio se Gospod mnogo puta i uveravao ljude u istinitost svoga vaskrsenja. I mi, današnji hrišćani, braćo i sestre, koji posle 2000 godina osjećamo da nam srce gori o susrete sa vaskrslim Gospodom na praznik vaskrsenja Hristovoga, jesmo svedoci, nepobitni svedoci njegovog vaskrsenja. Crkva Hristova, koja je 2000 godina kroz istoriju prošla mnoga stradanja, mnoge nevolje, mnoga raspeća i dan danas prolazi i ona je svedok njegovog vaskrsenja. Da nije Hristos vaskrsao, kako bi oni plašljivi ribari, učenici njegovi, mogli da krenu da propovedaju nešto u šta nisu ni sami sigurni, što su izmislili, i da budu spremni da za tu svoju propoved polože živote svoje i glave svoje. Očigledno ta njihova spremnost jeste dokaz njihove uverenosti, jer kaže sveti apostol evanđelist Jovan, ono što videsmo očima svojima, što čusmo, što ruke naše opipaše, to vam javljamo, da je Hristos vaskrsao. Dakle, nema istorijskog događaja u istoriji roda ljudskoga koji ima toliko svjedoka, toliko dokaza o svojoj istinitosti kao događaj vaskrsenja Hristovoga. Ali uvek je bilo u rodu ljudskome, kao i za vreme njegovog života na zemlji, oni koji su išli za njim, slušali njegovu besedu, verovali njegovim rečima, gledali njegova čudesa, ali je bilo i onih koji tada nisu verovali, koji su ga nazivali Verzevulom, nazivali ga raznim pogrdnim imenima, da pomoću đavola sve to čini, i neverujući u njega, oni su krenuli da ga unište, zato je pripremljeno stradanje njemu na Veliki petak, ali Gospod je sve svoje neprijatelje pobedio, razbio ih je kao što se razbijaju grnčarski sudovi, kaže u crkvenoj pesmi. A nama koji verujemo u njegovo vaskrsenje, verujemo u njegovo evanđelje i trudimo se da živimo po njegovim zapovestima, Gospod je darovao svojim vaskrsenjem život večni. Nije Gospod vaskrsao samo sebe radi, nego i nas radi. I svih onih koji će u njega verovati do posljednjega čoveka na zemlji. Svima je Gospod otvorio put u Carstvo nebesko i darovao život večni, ako budemo živjeli po njegovom zakonu,
po njegovim zapovestima. Neka bi vaskrsli Gospod učinio da i naš rod pravoslavni srpski ostane veran svojim precima koji su živjeli verom u vaskrsloga Gospoda. Neka bi nas Gospod izbavio iz današnjih naših stradanja, sa našeg raspeća na Kosovu i Metohiji i u drugim mestima gdje Srbi žive, da i nama posle našeg velikog petka, velikog stradanja i raspeća, osvane dan slobode, dan vaskrsenja, dan preporoda i sledovanja vaskrsloga Gospoda na njegovome putu od ovoga života do Carstva nebeskoga. Kao što su to činili naši slavni i sveti preci, da se i mi odavde kada pođemo nađemo u Carstvu njegovome i slavimo njega vaskrsloga Gospoda sa Otcem i Duhom Svetim, Trojicu jednosušnu razdeljivu u sve vekove i svu večnost. Amin.